Nalazimo se u okolini Šida pored jedne od parcela pod usevom pšenice, a koja je i u ovom dijelu Srema zasejana jesenas više nego ranijih godina zbog interesovanja ratara. Usev je izašao iz zimskog perioda mirovanja, prihranjen i najavljuje solidan ovogodišnji rod. Pšenica je u Srbiji prošle godine zasejana na 720.000 hektara, što je povećanje u pogledu površina od 20% u odnosu na ranije godine zbog većeg interesovanja ratara. Zalike pšenice u Srbiji iznose oko 800.000 tona i čine 25% ukupnog roda pšenice, iako naša pšenica koja je sada od ukrajinske skuplja za oko 7,5 dinara po kilogramu ne bude konkurentna po cenama, novu žetvu dočekaćemo sa velikim količinama neprodate pšenice, najavljeno je iz poslovnog udruženja Žita Srbije. Dve godine za redom imali smo izuzetno dobar od pšenice. 2021. bio je rekordnih 3,4 miliona tona, a prošle više od 3 miliona i 200 hiljada, sa prošlogodišnjim zalihama od 700 hiljada tona. Godišnje se za domaće potrebe potroši 1 milion i 800 hiljada tona pšenice, a od jula prošle godine do februara ove ukupno izvezli smo nešto više od 611 hiljada tona. Tako da trenutno zalihe i viškovi za izvoz imamo oko 800 hiljada tona, rekla je Sunčica Savović iz ove asocijacije. Pšenica je izašla iz zimskog perioda i nakon blage zime trenutno ulazi u dalji vegetacioni period, kažu stručnjaci koji podsjećaju ratare da prate dalje stanje svojih useva. Ovo nam ukazuje da i ove godine iz žetve koja nam predstoji možemo imati dovoljne količine pšenice kako za svoje potrebe, tako i za izvoz, ocena je agrarnih analitičara. Današnju priču o bilancu i zalihama pšenice u Srbiji završavamo ovdje u Sotu, porodičnom domaćinstvu Panić, koja je također na svojim oranicama ima oko 7 hektara pod usevom pšenice koja je prihranjena, tako da nam i ovdje sve ukazuje da ovogodišnji rod pšenice može biti solidan i dovoljan za domaće potrebe i za izvoz.